U oktobru će biti održane olimpijske igre mladih. Moj neki mali savjet je da samo daju sve od sebe i sigurno će doći do dobrih rezultata. Povodom učešća tima Srbije na olimpijskim igrama mladih u Buenos Airesu, u Skupštini Beograda priređen je prijem pod nazivom Olimpijska porodica, u kome su prisustvovali roditelji mladih olimpijaca, direktori škola čiji su oni đaci i predstavnici klubova u kojima treniraju. Cilj je bio da se skrene pažnja na važnost uloge koju ove institucije i porodice imaju u razvoju budućih šampiona. Uručene su im diplome i plakete u znak zahvalnosti za doprinos u razvoju i jačanju sportskih vrednosti i olimpizma u Srbiji. Sveti zadatak Olimpijskog komiteta je da prati intencije MOK-a. MOK strahovito ulaže, ima fokus na olimpijske igre mladih. Čak mogu reći ono što sam ja mogao da vidim, da je to i veća pažnja i veće angažovanje nego za velike olimpijade, po znacima navoda. Tako da smo mi danas u smislu kontinuiteta našeg rada i delatnosti skupili ovde i roditelje, i klubove, i škole, da pokažemo da svaki dan mislimo na olimpijadu i veliku i malu i da odamo priznanje roditeljima, da odamo priznanje školama i klubovima. Priznanja su dodeljena Ministarstvu omladine i sporta i Zavodu za sport i medicinu sporta Republike Srbije, koji pružaju ogromnu podršku talentovanim sportistima tokom priprema i takmičenja. Nakon svečanosti u Skupštini Beograda, mladi olimpijci otišli su na trening kamp u Košutnjak, gde su im opremu uručili proslavljeni sportisti Milica Mandić, Tijana Bogdanović i Velimir Stjepanović. Jesu stvarno slatki i zbunjeni, ali svaka čast Olimpijskom komitetu, jer stvarno uvek, da kažem, neke zanimljivosti nam ubacuju. Kad vidim njih ovako na okupu, poželim ja da seniorski tim nekada bude, da kažem, isto ovako. Jer jednostavno, ovo su momenti koje se pamte i ovi momenti ovde u Olimpijskom selu kad nas okupljaju sve, jednostavno, posle medalje i svih nastupa i takmičenja, to druženje će ostati za ceo život i sjajna je stvar što ovo radi. Na trećim letnjim olimpijskim igrama mladih od 6. do 16. oktobra u Buenos Airesu Srbiju će predstavljati 16 reprezentativaca u 8 sportova. Mladi sportisti uzrasta od 15 do 18 godina trudit će se da na pravi način predstave Srbiju u stolnom tenisu, taekwondu, karateu, atletici, plivanju, streljaštvu i sportskoj gimnastici. Ovo je jedna odabrana grupa mladih sportista koji su uspjeli da ispoštuju kriterijume, odnosno da dohvate kriterijume međunarodnih sportskih federacija i zaista idemo sa najboljim među najboljima na olimpijske igre mladih, očekujući dobre rezultate od njih. Kada to kažem, zaista ne bih sada izdvajao nikoga od njih, obzirom da svako od njih ima u ovom uzrast mogućnost da napravi vrhunski sportski rezultat. Ono što je važno da se istakne je da ovaj koncept olimpijskih igara mladih pretpostavlja i podrazumeva ne samo sportski segment, nego i drugu stranu olimpizma, to je obrazovanje, odnosno razmjena iskustava, znanja, učenje o drugim tradicijama i kulturama i podjednako je važno da naši sportisti iskoriste ovo takmičenje i za te stvari. U stolnom tenisu Srbiju će predstavljati Sabina Šurjan, bronzana u dublu na juniorskom prvenstvu Evrope. A u tenisu je Marko Miladinović, polufinalista juniorskog Australijan Opena. Plivačku ekipu Mila Medić, Dušan Babić, Bore Stačanski predvodi dvostruka juniorska prvakinja Evrope i finalistkinja senjorskog šampionata Starog kontinenta na 400 metara mešovito, Anja Crevar. Ovo je za mene jedno novo staro iskustvo, kako bih rekla. Sada sam više sa vršnjacima i mnogo se bolje snalazim nego prvi put na onim pravim olimpijskim igrama i stvarno atmosfera u timu je jako vesela, pozitivna i jedva čekam da igra počne. Plivaću 400 metara kralu i 200 metara mešovito jer moja disciplina glavna 400 metara mešovito nije na programu i stvarno mi je žao zbog toga, ali daću sve od sebe da uđem u finale i možda da ostvarim neki bolji rezultat. U kraljici sportova atletici predstavljaće nas tri olimpijske nade. Nikolina Mandić je vice šampionka Balkana u konkurenciji mlađih juniorki na 800 metara, a na istom takmičenju također srebrnu medalju, ali u trci na 100 metara osvojila je Ivana Ilić. Na putu da postane prava zvezda je Nikola Mujanović. Na evropskom prvenstvu za mlađe junijere u Đeru osvojio je bronzano odličje u skoku u vis.
I vredno sam trenirao, tako da ja očekujem nešto dobro, ako bude neki odličan rezultat još bolje, ali ja ciljam na tu medalju, bronzanu, srebrno, zlatno, šta bude. Mnogo uzbuđenja očekuje se u borilačkim veštinama. Karatiskinja Ivana Perović je svetska kadetska šampionka. Posle svetskog prvenstva na Tenerifama gde sam osvojila zlatnu medalju, plasirala sam se kao najmlađa učesnica na olimpijskih igra mladih i imat ću to čast da budem prva od karatista iz Srbije koja će učestvovati na olimpijskim igrama, pošto je karate tek nedavno postao olimpijski sport. Konkurencija je bila dosta teška, samim tim što govori da sam ja jedina koja se za Balkana plasirala na olimpijske igre, ali da ću sve od sebe da obradujem još jednu svoju zemlju kao na svetskom prvenstvu. U tekvondu boje Srbije braniće Bogdan Bulat i rođeni brat i sestra Dušan i Nadica Božanić. Nadica je svetska juniorska šampionka, okitila se zlatnom medaljom na šampionatu u Tunisu ove godine, dok je Dušan osvojio bronzano odličje. Pa evo, spremamo se cijelo leto, imali smo 6 kampova, ovo nam je sad završni kamp, naporno radimo. Očekivanja su velika, ali pokušamo da smanjimo taj stres. Višestruki juniorski šampion Srbije, Vlada Raković, nagoveštava u budućnosti lepe dane u našoj sportskoj gimnastici. Tandem u streljaštvu treba dobro zapamtiti. Aleksa Mitrović, Marija Malić. Na juniorskom prvenstvu Evrope ove godine Marija Malić je osvojila bronzanu medalju vazdušnom puškom. Sportisti Srbije na prethodnim letnjim olimpijskim igrama mladih u Singapuru 2010. i Nanjingu 2014. godine osvojili su 5 medalja, jednu zlatnu, 3 srebrne i jednu bronzanu. Svi ovi momci, sve ove devojke imaju kvalitet koji ih svrstava među favorite. Nikome ne treba nametati to breme favorita. Ja sam siguran da će 20. oktobra, kada se budemo vratili nazad u Beogradu, biti razloga da ih prijatelji, javnost i porodice sačekaju, dakle, i proslavimo neku od medalja. Na letnjim olimpijskim igrama mladih u Buenos Airesu učestvovat će 4000 sportista iz 206 zemalja. Tokom priprema mlade olimpijce obišli su predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Božidar Maljković i potpredsednik Žarko Zečević. Olimpijski komitet Srbije ima kontinuiranu aktivnost i pažnju kada je produkcija mladih u pitanju u svim sportovima koji su olimpijski sportovi. Naši mladi, i to sam im rekao ovde, prvo treba da znaju gde se nalaze. Ovde su stvoreni veliki šampioni od velikih trenera tipa Geđe Ivanovića, Hrastinskog, Ace Nikolića, Žeravice. Boravili su ovde i po 4 meseca. Odsutni od svojih familija, ali s jednim ciljem da se bore za svoju zemlju i da individualno i kolektivno napreduju. Trenutak koji će reprezentativci pamtiti sigurno i poseta proslavljene atletičarke Ivane Španović. Pa prvi put ovako nekoj ulozi imala sam prilično tremu, pošto da ovo nisu stvari koje ja inače radim, ali u svakom slučaju da sam uživala u vremenu koje sam provela sa njima i mislim volela bi da sam im pomogla bar u nekoj sferi i naravno bitno mi je da znaju da i mi njih pratimo i da navijam za njih i svakako da smo tu za njih šta god da treba. Tako je, Ivana se je danas posetila na našem kampu. Svakako da nam je prijelo da čujemo neke korisne savete u svakom segmentu i polju sporta od nekog koja je inspiracija za sve nas ovde prisutne i u Srbiji i u celom svetu. Postavili smo i razne pitanja što se tiče nas lično, što se tiče takmičenja, povreda i od neku koja je pojam vrhunskog sportiste. Bili su to neki saveti, ja mislim, koji ćemo pamtiti cijelog života i koji će nam se motati po glavi i pre takmičenja i posle takmičenja i dalje u životu i stvarno sam zahvalna na tome.